Mi smo Kur'an objavili u noći Kadr. A šta ti znaš šta je noć Kadr? Noć Kadr je bolja od 1000 mjeseci. Meleki i Džibril s dozvolom gospodara svoga spuštaju se u njoj zbog odluke svake. Spas je u njoj sve dok zora ne svane. Hvala Allahu koji nam je podario blagodat Kur'ana, a to znači blagodat upute, a to dalje znači da onaj ko se koristi Kur'anom kroz čitanje, učenje i proučavanje ove časne knjige nikako ne može zalutati. Bilježi se da je Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu rekao: Kur'an je zagovornik čije se zagovorništvo uvažava i koje je puno valjano. On je iskren i vjerodostojan protivnik. Koga postavi ispred sebe i odredi svojim vođom, on ga odvede u džennet, a koga ostavi iza sebe, njega gurne u džehennem. Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu je rekao: Kur'an je Allahova knjiga odgoja, pa se naučite iz nje onoliko koliko možete. Kur'an je Allahovo čvrsto uže, jasno svjetlo, koristan lijek, zaštita onome koga prihvati i spas onome koga slijedi. On se ne krivi, pa ga nije potrebno ispravljati. Ne skreće i nije ga potrebno vraćati, a ne prestaju sve divote koje su u njemu, niti dosadi stalno ponavljanje njegovog teksta. Učite Kur'an jer će vas Allah nagraditi za svaki proučeni harf iz njega sa 10 dobrih dijela. Znajte da vam ne kažem da su za elif, lam, mim 10 dobrih dijela, nego vam kažem da je za elif 10 dobrih dijela, za lam 10 i za mim 10 dobrih dijela. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao: nikada se ne okupe ljudi u jednoj od Allahovih kuća s nijetom da uče iz Allahove knjige i izučavaju njene sadržaje, a da se na njih ne spusti smirenost, prekrije ih milost i okruže ih meleki. Allah ih spominje među onima koji su kod njega. Aisha radijallahu anha upitala je Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: kada bih znala da je Lejletul Kadr, koju bih dovu upućivala Allahu u toj noći? Poslanik odgovori: reci: Allahumme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Gospodaru moj, zaista si ti onaj koji opraštaš i voliš oprost, pa mi oprosti. Noć Kadr je neoborivi dokaz i očigledni svjedok početka objave Kur'ana, tog najznačajnijeg kosmičkog događaja u cjelokupnoj historiji ljudskog roda. U noći boljoj od 1000 mjeseci obznanjena je uputa čovječanstvu. Pored toga, Kur'an je i knjiga koja opominje. Kur'an je kriterij razlikovanja dobra od zla, knjiga neoborivih argumenata, knjiga očiglednih dokaza. Kur'an je Allahovo svjetlo. Kur'an je knjiga koja podsjeća, knjiga radosnih vijesti i lijek za ono što je u grudima ljudi. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, lejtaka